Ministarstvo odbrane Ukrajine saopštilo je da su planovi mobilizacije prvenstveno usmereni na zamenu 330.000 iscrpljenih vojnih lica, za koje kaže da se trenutno nalaze na bojnom polju, navodi Financial Times. Napori su uglavnom usmereni na zamenu 330.000 iscrpljenih vojnih lica koja se trenutno nalaze na bojnom polju, citira list saopštenje Ukrajinskog ministarstva odbrane, kako je navedeno u resoru. Preostali regruti će nadoknaditi gubitke i zadovoljiti druge vojne potrebe u zavisnosti od situacije na bojnom polju. Volodimir Zelenski je u decembru 2023 izvestio da mu se obratio generalštab oružanih snaga Ukrajine sa zahtevom da mobiliše dodatnih 450.000-500.000 ljudi. Vlada je u parlament unela predlog zakona o mobilizaciji. Predloženo je da se invalidima treće grupe ukine služenje vojnog roka i odložena mobilizacija. Obaveže vojni obveznici da se prijave na elektronski račun regruta i da se u vreme i na mestu pojave po pozivu u vojnu evidenciju. Navedeno u dnevnom redu, donja starosna granica za mobilizaciju smanjena je sa 27 na 25 godina. Predlog zakona je izazvao negodovanje u Ukrajini i poslat je na reviziju.